koliko ovo svjetlo očiju znači čovjeku. I samo zamisli kako je onim našim braćama i sestrama koji žive bez blagodati vida. Zatvoriš na trenutak i onda kažeš, zamisli da ovako moram živjeti do kraja života. Koliko to čovjeka podsjeća na ono što mi je Allah Želešanu dao i koliko ga to vraća u dimenziju onoga što treba cijeniti. U identitetu postoji jedan pojam koji, evo, i pred prugu sam spomenuo, koji treba biti apsolutno stran jednom vjerniku i vjernici. Čak i kada upadnu u nešto tako, trebaju da gledaju da se u sekundama, kada upadnu u to, da se vrati i da se iz toga izbavi. A to je onaj zoom nepravda. I ako govorimo, ako je neko vjernik i vjernica, prvo što treba da se pazi, jeste da se pazi na bilo kome zoom ne učini. Koliko je, zašto sam spomenuo ovo, zatvori svoje oči pa vidi, problem bi mi bilo živjeti do kraja života. Da ne vidi. Ali mi veći problem bilo kad u kaboru budem, da budem u tminama. Da kad me Allah proživi i kad trebam preko siraču prije prijeći, da budem u tminama. A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, ittaqu zulme, čuvajte se zuluma, čuvajte se da vi nekome ne učinite zulum, nepravdu. Fa inne zulume zulumatun jevm el kijame, jer je činjenje nepravde to koje donosi tminu na sudnji dan. Vjernik je gospodar opisuje, kaže, svjetlo će im biti ispred njih sa desne strane i sa lijeve strane. Dakle, šta su radili? Živjeli na istini, na pravdi. Ovih dana razmišljam u svjetlu svega što se dešava, ne samo u Bosni i Hercegovini, u našoj domovini, nego i u muslimanskom svijetu. Razmišljam i time ću završiti današnja hutba, će kratka biti. Stalno sam se sjećao da su Resulullah, Omer ga je pitao, kaže, vidim ti Allahu poslanice, nekoliko sjedi i blaka u tvojoj kosi. Tada mu je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, šejjebetni hudun wa ahavatuha, kaže, sura Hud i njene sestre, sure koje su suru Hud, kaže, ne objeliši. Jer, kaže, razmišljam o njima i tu je, kaže, ajet, festerim kema umirte, kaže, ustraj kao što ti je naređeno. I stalo sam razmišljao, pa glavno je, ako si na dobru, glavna vrijednost kojoj trebaš ići jeste da ustraješ u tome dobru. Lako se na brdo popijet, a valja gore gdje su jaki vjetrovi, ostati. Međutim, draga braća, ovih dana, nas učim tu suru i naiđe na ajeta i dolazi odmah nakon toga ajeta. Kaže gospoda, ustraj kao što ti je naređeno. I oni koji su sa tobom, ako smo za Resulullah, onda ustrajni smo. Vala tatlov, mi nemojte nikada rušiti pravila. Ako su pravila postavljene, promijeni pravila pa ولا تظلم نموي رشيتي pravo nemoj rušiti istinu inna bima ta'malun basir Allah vidi ono što radite. Sljedeći ajet idi wala tarkanu ila alladine zalem, nemojte nikada držati stranu oni koji čine zlo. Nemojte nikada držati stranu oni koji čine zlo. Fetemesekum nar, pa će vas vatra pršiti. Wala lakum min duni Allahi min awliya. Niko vam ne može pomoći, ni jednog zaštitnika ne možete imati ako držite stranu onih koji čine zlo. Možda u ovim danima kada vidimo i umetu islama, evo i ovdje u Bosni i Hercegovini šta se dešava. Draga braćo, ono što je Hazreti Alija tako mudro rekao, kaže, spozna istinu, značeš ko je nosi. Nemoj prema ljudima, pa ljudima prilagođavaš zato što ti nekoga voliš, nekoga cijeniš. Kad imaš pravila, onda svakoga možeš ocijeniti. Kad imaš vagu, možeš izvagati. I ako na brzinu vagaš, pa pogrešno izvagaš, možeš opet vratiti mjerilima i vagi, pa ćeš izvagati kako treba. U trenutku kada ljudi počnu naplaćivati ono što su radili, ili za narod, ili za umet, znajte da smo u belaju. Hazreti Omer plače, kaže, koliko je moje braće preselilo prije nego što su išta dobili, zato što su uz Resulullah stali. Nikakvu nagradu. Danas ljudi stalno naplaćuju što su radili za druge. I čine zulum zato što on zasluža. Ja vas molim, wala tarkanu ila alladine zalemu. Molim vas, draga braća, držimo stranu onih koji čine dobro. Držimo stranu onih koji postupaju pravedno. Ne volimo nikada držati stranu onih koji su na zulumu. A fa'ala Allah, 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 Allah
Etimi salata tolefe inne hari wa zulefe mine lej. Kaže gospodar, možda ste nekada u životu i stali na stranu onoga koji je činio zulum. Kaže, obavite mi namaz, početkom dana i krajem dana, sabah jakši. Wa zulefe mine lej kad se jacija spusti u vrijeme noći. Kaže gospodar, innal hasanati yudhibne sejiat. Dobra djela brišu loša djela. Kao da gospodar nas poziva, slušaj, ako si imao u životu takvih situacija, vrati se gospodaru, ispravi svoje ponašanje i gospodar briše gdje. Ja volim Allah da nas upravo. Amin. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa wa wafa. Hvala Allahu za šanu, salavat selam, njegovom emineniku Muhammedu, častno fermentu, kvoru, cilinim ashabima. Draga braćo, davno sam čuo i želim vama prenijeti kao dragim ljudima, jer hvala Allahu na ovom obavitom vanjskom danu, kada su jednog nemuslimana, vrlo uspješnog čovjeka, pitali šta misliš da je jedan od najvećih problema muslimana, kaže, mislim da je njihov najveći problem što uvijek traži krivca, a ne rješavaju problem. Kaže, da su se fokusirali da riješi problem, vremenom bi se pokazalo ko je bio kriv za situaciju u kojoj jesu. I dvije činjenice da podijelim sa vama, jer Muhammed Mahathir je lijepo kazao, moramo kao umet, kao evo mi Bošnjaci, kao dio umeta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, tražiti istinu u činjenicama. Dvije činjenice. Jednu sam ovako istraživao prije 3 godine, evo i ove godine sam istraživao, mektepskom poukom prije 3 godine je bilo obuhvaćeno 90.000 djece u Bosni i Hercegovini. Realno imami kažu otprilike polovina, 45.000 ih ide u mektebe. Da znate da je to tek svako 10. muslimansko dijete u Bosni i Hercegovini. Ove godine je taj broj, smo kažu, smanjio se broj djece u državi. Spao na 75.000, odnosno sad je polovina od 75.000 ide u mektebe. Eto, to je ovo, dok se mi bavimo, šta nam se dešava i šta nam prolazi. Dakle, tek svako 10. bošnjačko dijete se vrti po džami i dođe u mekte, možda mjezini, možda nešto. Tek svako 10. A drugo što hoću da razmišljate, jeste, ovaj, to sam rekao samome sebi, dok se topi bosanski snijegovi. Sad imamo priliku da odijemo na planini i ljepša temperatura gore. Pa ti drago kad se na Bjelašnici, na Igmanu, na Treskavici istopi snijeg. Zašto? Jer natopi zemlju, imaš vrelo Bosne, imaš. Imaš vodu u državi. E sada imaš situaciju da 350.000 muslimana u Americi imaš, Bošnjaka, imaš blizu 40.000 u Australiji i na desetine i na stotine hiljada imaš u Europi. I dok se tope bosanski snijegom na mjestima gdje nikada kap vode možda neće dati za ovo što mi jesmo. Ova dva pitanja mene prate. Ja bih vas zamolio svima, te rodbine, mnogi od njih. Zašto spominjem ove dvije stvari? Spominjem iz dvije činjenice. Mnogi od ove naše braće će doći oko ovih mjeseci. Pomozite im da jačaju svoj din imanog slova. To je prvi savjet. Dakle, da ne bi bilo priča da li priče, ne. Pomozi im. Daj im u knjigu, porazgovaraj, odvedi ga na lijepo mjesto. Imamo je nade prema njima. I drugo, ljudi Boži, odijemo na odmor 7 dana, 10 dana. I ne radiš. I odmah kažeš, Boga, nisam 10 dana radio, pa sam manje zaradio, jer odbili mi topli obrok. Ba, sad zamisli, Allah ti drago, da si poslodavac, da ti firma 3 mjeseca svake godine ne radi. Zaključaj. Sve pretpostavke imaš. Mašine su tu, radnici su. 3 mjeseca nemaju djeca u ovoj čači nekde. Rasmus, kad počne školski, 10 dana prije počne mektepski. 3 mjeseca mekteba nemaš. Evo ovaj dječi crti. Molim Allah da nas vodi najbolji među nama. Molim Allah da nas sačuva od zla. Molim Allah kako ima Malik izlazio iz Medine. Pitaju ga što si izašao. Kaže, strah me da Allah ne kazni stanovnike Medine zbog mojih grijeha. Da mi gledamo, da popravljamo svoje stanje, da mi usmjeravamo ljude, da mi činimo dobro, da mi kazujemo dobro. I kako nas je Rasulullah naučio, da se ne bojimo kazati istinu kom je se ona sviđala dobrom, kom je se ne sviđa njegov problem. Allah je istina. Molim Allah da nas uputi na istinu. Amin. Amin. الله ينصر الكلام وقال لهم يضام كلام الله الملك العزيز والله كما قال سبحانه وتعالى في محكمه